Slušate program Evropa sada na Kosovu. Poštovani slušaoci, dobrodošli u našu novu emisiju koju posvećujemo projektu Evropske unije za izgradnju fabrike za skladištenje i procesuiranje šumskih plodova. Mislim da je kapacitet su mali na količinu robe koje otkupimo, tako da vam je potrebno da se malo proširimo. Bili su ovo samo neke od akcenata naše najnovije emisije posvećene aktivnostima Evropske unije na Kosovu. Budite sa nama i u njenom nastavku. Zakupljači šumskih plodova u regionu Zapadnog Kosova će ubrzo imati šansu da stabilizuju svoje poslovanje, zato što je Evropska unija pokrenula projekat za izgradnju fabrike za skladištenje i preradu šumskih plodova. Leonard Loluni iz Uprave za ekonomski razvoj u opštini Junik kaže da se fabrika gradi u Juniku, ali da će ona imati kapacitete da pokrije potrebe sakupljača šumskih plodova na području opština Peć, Đakovica i Dečane. Kur tham, ošte prošim Peja, Đakova, Dečani, do to ne pes pika na voluse. Kada kažem da će biti obuhvaćeni Đakovica, Peć i Dečani, onda mislim na pet sakupljačkih centara koji će biti izgrađeni u ovim opštinama i koji će sakupljati šumske plodove sa celog područja Dugađina, koje do sada nije imalo ovakvu fabriku. Potrebe za jednom ovakvom fabrikom su bile velike jer se svake godine ovdje sakuplja ogromna količina pečuraka, borovnice, čaja, kestena. Oni se na tržištu prodaju po veoma malim cenama jer ima dosta ilegalnih otkupljivača, tako da je bio potreban jedan centar koji će objediniti sav ovaj posao. Leonard Loluni dodaje da će se fabrika pored sakupljanja i procesuiranja šumskih plodova baviti i njihovim plasmanom na tržište. Ova fabrika će dovesti do otvaranja novih radnih mjesta, što je veliki plus za Junik, ali i susjedne opštine. Na početku će biti zaposleno oko 20 lica, a ako posao bude išao dobro i bude bilo obezbeđeno tržište, broj zaposlenih će biti povećan. Na taj način će od ovog projekta profitirati svaki onaj građanin koji se bavi sakupljanjem šumskih plodova. Ali Gacaferi iz Uprave za poljoprivredu u Juniku kaže da ovaj region ima idealne uslove za razvoj privrede sa šumskim plodovima. Region je okružen 70% sa šumama i planinama i imamo dosta takozvane sirovine za ovaj posao, ali do sada na nesreću nismo imali fabriku za sakupljanje i preradu šumskih plodova. Interesovanje građana za ovaj projekat je veliko jer se veliki broj njih i pre rata i danas bavi sakupljanjem šumskih plodova, što im je jedan od najsigurnijih izvora prihoda i što im omogućava egzistenciju. Sakupljači šumskih plodova izražavaju zadovoljstvo za datu šansu koja za unapređenje njihovog poslovanja otvara fabriku u Juniku. Sakupljač kestena iz Junika, Uk Hikos Moni, kaže da ova nova fabrika ima veliki značaj za njega. Glavna prednost je da ne moramo više da idemo na pijacu radi plasmana naše robe, već je nosimo u fabriku, dakle tamo gde joj je i mesto. Do sada su nakupci za našu robu dolazili čak iz Albanije, iz Bajramcura, jer tamo ima fabrika za preradu šumskih proizvoda. Dobrivoje Stevanović iz Štrpca se od 2007. godine bavi otkupom, skladištenjem i izvozom šumskih plodova i jagodičastog voća. U njegovoj fabrici Skardus, obrada jagorčevine, vrganja i lisičara, šumskih jagoda, malina, borovnice, šipuraka i kleke vrši se po najvećim standardima HACCP. Deo proizvodnje se pored kosovskog izvozi i na tržište Srbije i Francuske. Ove godine nego 63 tona smo otkupili maline, oko 50 tona, borovnice oko 3 tona i divlje jagode, pečurke oko 10 tona i tako. Stevanović dodaje da je njegova fabrika na samom početku proizvodnje dobila jednu međunarodnu donaciju i da bi sada jako značila pomoć iz nekog evropskog fonda da bi povećali svoje kapacitete. Mislim da je kapacitet su mali na količinu robe koje otkupimo, tako da vam je potrebno da se malo proširimo. Pre svega da se izgradi jedan novi tunel ili pak neki novi objekat u zavisnosti od finansijske sposobnosti naše. Tako da nam je potrebna ta jedna donacija finansijske pomoći koju bi mogla dobijemo od neke agencije.
recimo Evropske fonda za razvoj. Projekat Evropske unije za izgradnju fabrike za sakupljanje, procesuiranje i plasman šumskih plodova na tržište je namerno lociran u regionu zapadnog Kosova, jer ima za cilj da podstakne ekonomski razvoj ruralnih i planinskih zona u ovom regionu. Prema procenama Kancelarije Evropske unije u Prištini, fabrika u Juniku biće u stanju da u prvoj fazi pokrije potrebe oko 300 sakupljača šumskih plodova i da je njen cilj da proširi svoje aktivnosti i na područja opština Klina i Istok. Poštovani slušaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Ja sam Dijana Simijonović i pozivam vas da budete uz program Evropa sada na Kosovu i naredne nedelje. Do slušanja!